Evropski karate sudija Anđelka Šavija na nedavno održanom Evropskom prvenstvu u Budimpešti imala je priliku da pokaže svoje sudijsko umeće, ali i da se popne stepenik više u svojoj karijeri, podizanjem licenci na najviši evropski nivo. Šavija je sudila veliki broj mečeva, čak i borbu za treće mesto, a u Pazovu se vratila sa najvišom evropskom licencom. Što se tiče kumita, još mi trebaju dve instance, znači refri B i refri A licenca, to su još dva polaganja, a za kate sam završila definitivno i sada je to znači najviša licenca na evropskom nivou za kate i sledeće je znači polaganje VKF svetske licence. Krajem prošle godine Šavija je primila i pokrajinsko priznanje Spartak u kategoriji sportske sudije, a početkom ove godine njen sudijski rad nagrađen je i od strane opštine Stara Pazova, koja je prepoznatljiva kao lokalna samouprava koja podržava i ulaže u sport i sportiste. Naravno, tu nije samo u pitanju ta psihološka podrška i shodno licenci i zalaganju u toku godine podrška čelnika Karate Federacije, meni je jako bitna i ta finansijska podrška koju sam ja uvek imala, znači od opštine Stara Pazova i kad sam polagala u Sočiju i Danskoj i evo sad u Budimpešti. U martu Anđelku očekuje suđenje u okviru Balkanskog prvenstva u karateu za seniore, koje će biti održano u Beogradu, a tu su i brojna nacionalna i međunarodna takmičenja, kao i pripreme za nove karate licence.